يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Znači, počeli smo obrađivati drugo djelo koje izvodi čovjek iz vjere. Od 10 djela koji su spomenuti u samoj knjizi. Koje je drugo djelo? Šefat. Možda malo opširnije. Kažem, šta je rekao šejh? Što između Allah i roba. Sve ono što čovjek uzima između sebe i gospodara. Kao? Kao vezu. Dobro. I moli mu se, traži od njeg, traži šefat od njeg. Je ono što ga, moli mu se, jel? Moli mu se, traži od njega i traži šefat od njega. Šta kaže šejh? Kefere, iđma'an. Iđma'om. Izašao iz vjere od svih islamičnjaka. To je znači stav svih islamičnjaka. Vezan između nas i Allah subhanahu wa ta'ala. S tim što smo isto tako rekli, ima dozvoljena veza između nas i Allah subhanahu wa ta'ala. A mi smo napravili tu jednu vezu napravili na, kao podijeli na dva dijela. Koja je to veza između nas i Allah subhanahu wa ta'ala, koja je šerijat dozvoljena? Šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sljeđenje sunneta. Šta je na većem stepenu? Sljeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Sljeđenje sunneta poslanika. Zašto? Za šefat postoje uslovi, a i pitanje da li ćemo potpast po taj šefat, a sunnet uvijek možemo. To je sad poslije ove osnove što rada spominješ. Zašto je slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem na većem stepenu nego sam šefat poslanika? Zato što Allah obeća onima koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će ući u džennet. Šejh sam te mi je spomenuo, kaže oni koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja često ovo sražio, subhanallah. Slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iskreno ga slijedi. I u malom i u velikom smrla. Znači, ako ga zaista budu slijedili, smrli pokoravali, sigurno ulaze u džennet i sigurno će biti spašeni od džehennama. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala to običao. A zašto šefat jedi se? Zašto čovjek treba šefat? Zašto mu treba šefat? Ukoliko ne bude kompletno možda praktikovao sunnet. Zato što je bio manjka u ovom slijedjenju. Ne ide mu je nešto falilo. Razumijete? I zato dolazi šefat. Znači, šefat je na drugom stepenu. Prvi stepen je znači iz ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i potpuno slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon ovoga ni šefat tako mi lah ne treba. Ne treba šefat ni poslanika, ni vjerovjesnika, ni roditelja, ni sina, ni djece, ništa se mala. Mada čovjek normalno nada se, svi smo mi zaglibili toliko, pa nekako nadamo iz džepatu. Molimo Allah da opusta nas učini od onih koji zaista slijedi sunne poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, to je znači što smo spomenuli prošli put. Isto tako, na kraju prošlog predavanja spomenuli smo svala da šefat, lično šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne može koristiti kome? Nevjernicima. Pa smo spomenuli, sjećate se prošli put, a eto Ibrahim alejhi ve sellem. I spomenuli hadis šta će se desiti sa Ibrahimom, šta će biti sa Ibrahimom, to je sa ocem njegovim, sa njegovim ocem na sudnjem danu. Da će Allah subhanahu wa ta'ala poništiti, baciti u džehennem, iako je bio ko? Otac Ibrahim alejhi selam, najboljeg čovjeka nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kod Allaha. Razumijete? Znači, ljubav i veličina ništa ne vrijedi ako nemaš imana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima Muslim, kaže: "Istadantu rabbi an astaghfir li ummi fa lam ya'dhan li." Tražio sam, kaže, svoga gospodara da tražim oprost za moju majku, nije mi dozvolio. Subhanallah. Za koga ćeš se zauzeti ako nije za svoju majku? U Estadentu pokažete, pa sam tražio dozvolu od njega da posjetim njen kabur, pa mi je dozvolio. U drugom rivajetu isto prenosi, Osmano kaže, plakao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači kad je došao do tog kabura, plakao je, on kaže, plakali su oni koji su bili oko njega. Oni koji su bili oko njega. Isto u hadisu koji je vjerodostan, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upitao čovjek, u stvari poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja Rasulallah, ej nebi, o Allaho poslaniče, gdje je moj otac? Kaže, finar, u vatri. Pa kaže, falemma qafa da'ahu fa kale, inne ebi ve ebake finar. Pa kad se okrenuo, nažalostio se, teško mu palo to. Ashab krenuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa poslanik vidio to na njemu, kaže, pozvao ga je, pa kaže, zaista moj otac i tvoj otac u vatri. Moj otac i tvoj otac u vatri. Gledajte, svona, koji je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Koji je bio? Ako bi kom je srodstvo pomoglo, nevjerničko to srodstvo, to bi sigurno pomoglo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To je s njegovim roditeljima. Razumijete? Najjača veza. Najjaču vezu imam
imam dijete koji je poslanik. Razumijete? Dajte mi ja ću vezu. Nije mu pomogla smo. Nije mu pomogla smo. I sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem nemaš pomoć. Kaže, kada je spušten ajet va endira ashirate kel akrabin, upozori svoju porodicu bližnju. Kaže, pozvao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Kurejšije. Feštemeu fa'amma wa khassa. Pa se okupili Kurejšije, pa se on obraćao masama i obraćao se pojedincima. Pa gledajte što kaže u hadisu. Ja, Beni Ka'b ibn Lu'ej, enqidhu anfusakum minan nar. O Beni Ka'b ibn Lu'ej, spasite svoje duše vatri. O Beni Murra ibn Ka'b, spasite svoje duše vatri. Ja, Beni Abdešems, spasite svoje duše od vatri. Ja, Beni Abdumenaf, spasite svoje duše vatri. Gledajte što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ja, Beni Abdulmutalib, spasite svoje duše od vatri. O Fatime, koja je bila Fatime. Kaže, spasi svoju dušu od vatre. In fe inni la emliku lekum in Allahi šeja. Zašto sve ovo? Ja kod vam Allah, ja vam kod Allaha ne mogu pomoći ništa. Gledaj ovo subhana. Čovjek će brini o sebi subhana. Alaikum enfusekum. Kaže Allah subhana ta'ala, pripazite sami sebe. Pripazite sami sebe. Gajre enne lekum rahimen se abuluha bi belaiha. A vi kažete, nakon sad to je govorio, spasite se, spasite se. Ja vam ne mogu pomoći. Osim kaže što imamo krvnu vezu, pa ja povezujem tu vezu samo radi te vezije, radi te rodbinske veze. To je samo što imate vi od mene. Razumijete? To je samo što vi imate od mene. U drugom rivajetu je ovo. Ja mašere Kurejš, o skupino Kurejšija. Ešteru anfusekum min Allah. Kaže, kupite svoje duše od Allah, spasite ih kod Allah. Fe inni la ugni anku min Allah i šeja. Ja vam, kaže, kod Allaha ne mogu ništa pomoći. Kaj to kaže zaista. Kaže, ja bin Abdul Muttalib, ja ti kod Allaha ništa ne mogu pomoći. O Abbas ibn Abdul Muttalib, ja ti kod Allaha ništa ne mogu pomoći. Ja Safije tu amme tu Rasulullah, amme, tetka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao amme, ja Safije, spominje nju, njoj se obraća. Spominja se rodbini svojoj. Ja ti, kaže, kod Allaha ne mogu pomoći. Ja Fatime, čerke svojoj. Binte Rasulillah, o Fatimo, čerka Allahov poslanika. I tako je se obraća, kćerko Allahov poslanika. Kao, jasno je da si ti moja kćerka, jasno je da sam ja poslanik. Ali gledaj što je kaže, Selini min mali, traži od mene novac koliko god hoćeš. Kaže, la ugni anki min Allahi še'a, ali ja ti kod Allaha ne mogu pomoći. Ali ja ti kod Allaha ne mogu pomoći. I gledaj, to je hadis vam. Šta će se dešavati na sudnjem danu? Hadis bilježi imam Buhari. 3.07.30, jesi dobar? Jes, maša, dobar ti je. Gledaj to. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pričao mi je Ebu Hurere i rekao, ustao je na noge među nama vjerovjesnik, sallallahu alihi wasalam. Spomenuo utaju ratnog plijena, o njoj uveličano govorio i nazvao je velikim grijehom, rekavši, neću se susreti na sudnjem danu, ni sa jednim od vas na čijem vratu bude tuđa oca, blejala, odnosno konj mu hrzao, a on bude govorio, Allaho, poslaniče, pomozi mi. Znači, dešava se, šta će se dešavati na sudnjem danu? Rudi će imati velike grije. U realiji bit će nepravedne prema sebi i prema drugima. Pa će tražiti zašto kod Allaha, smala tla, u stvari kod poslanike sa osam. Pa on kaže, nemoj da mi niko dođe ni sa ocom, ni sa konjem, ni sa ovim. Kaže, ne mogu ti ništa pomoći. Reći ću mu, saopćio sam ti, znači, znaš, dostavljena ti je vjera. Saopćio sam ti, znači, posljedicu u te plijena. Kaže, ili na njegovom vratu bude deva rikala, a on govorio, Allahov poslaniće, pomozi mi, ne mogu ti ništa pomoći, reći ću. Saopćio sam ti, znači ranije dok sam bio na dunjalku, ili na njegovom vratu bude zlato i srebro, ukrao. A on govorio, ili Allah najbolje znamo da nije dao zekat, a on govorio, kaže, Allahov poslaniće, pomozi mi, subhanallah, svi će tražiti pomoć. Daj ovo subhanallah, nemoj sebi dozvoliti da upadneš u ovu stvar. Kaže, pomozi mi, ne mogu ti ništa pomoći, kazat ću. Ja sam ti to već saopćio. Ili na njegovom vratu bude kakva krpa, haljina, koja se na njemu trese i on kaže, Allaho poslaniće, pomozi mi. Smo zamislili da jedne krpi odješ od ženevi. Sva kako se čovjek ponizi, da gluposti. Kaže, Allaho poslaniće, pomozi mi. Tada ću ja odgovoriti, ne mogu ti ništa pomoći, jer sam ti to već ranije spomenuo osobno. Kasnije spominje druge stvari poslanih sa osobno. Nema ti čovječa nigdje. Nemoj si igrati sa svojim vjerom, nemoj si igrati sa svojim životom. Subhanallah, 80 godina života, nek živiš 300 godina života, odnosno vječno šta je čovječ? Budi pokoran Allahu čovječe. Budi pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, što se tiče šefata poslanika sallallahu alihi wa sallam,
kada su u pitanju vjernici, da se on zauzima za vjernike, to će koristiti i na dunjaluku, i koristit će u njegovoj vjeri, i koristit će na sudnjem danu kod muslimana. Znači, kad kažem kod muslimana, znači, naše vjerovanje treba ovako da bude. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristi i na dunjaluku, da je koristio stvari, i da nam je koristio u našoj vjeri, i da će koristiti na sudnjem danu. A što se tiče, kaže, ashaba i tabijina, i ostali, kaže, učenjaka, i četvorice imama, misli se na četvorice, imam Šafija, imam Ahmed ibn Hanbel, imam Ebu Hanifa i Malik. Kaže, subhanallah, znači ashabi, tabijini, i ovi, subhanallah, vođe predvodnici vjeri, predvodnici znanja, subhanallah, kaže, oni svi priznaju, subhanallah, da su došli veliki broj hadisa po pitanju poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da će na sudnjem danu Allah, subhanahu wa ta'ala, dati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se zauzima i da će izbaviti subhanallahu mase iz vatre i da će povećati ljudima koji su u dženetu šta? Stepene u dženetu subhanallahu. Stepene u dženetu subhanallahu. I hvala Allahu pa je Allah subhanallahu. Ovo je zaista blagodat od Allaha subhanallahu. Blagodat Allaha da je dao da se neko zauzima. I ne samo to, kad se sva stvorenja budu zauzimala i kad završi, ostaće zauzimanje Allaha subhanallahu. Allah će zauzeti lično za svoje stvorenje. I Allah ne bi zna kolike je to mase koje će ući žene smolazno. Zbog Allaha i subhanahu wa ta'ala milosti. Dobro, kada je u pitanju taj tavasul, znači da između sebi Allaha i subhanahu wa ta'ala imaš posrednika. Rekli smo, znači ovo obavezno neko ostane u glavi. Dvije vrste znači, na kojima su se muslimani složile. To smo rekli smo šta? Slijeđenje sunneta poslanika. Slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je nešto veza svama koja je jaka. Koja je između tebi Allah subhanahu wa ta'ala i veze koja je korisna. I hvala Allahu pa vjerujemo Allah, pa vjerujemo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ga slijedimo. I sunnet nemoj ga zanemarivati, nemoj ga omalovažavati, nemoj se malo kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem i nemoj ga koristiti tamo gdje nije mjesto. Praćo, mi često puta govorimo, pričamo nešto ne treba da pričam. Šej, daj fetvu. Šta daješ fetvu? On se zeza. Igraju lopte, daj fetvu, šej. Šta ja znam? Znate vi šta mi koristimo, kako se izrazi koristimo. Hadis poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o jednoj stvari, ti tamo negdje ga desetu stvar bacaš. Ne, znači, poštuju ajete i hadise, ostavi na njeno mjesto i nigdje više na njegovom mjestu. وَمَنْ يُعَدِّبْ شَعَيْرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَ الْقُلُوبِ Ako veliča Allaha znamenja, to je pokazatelj bogobojaznih srca. Šejh Islam Tejmije dalje kaže, ko negira ovaj tavesul, ove dvije vrste tavesula, to veze između nas i Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže subhanallah, on je kaže kafir. Ove dvije, znači da slijedeći poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nam koristi i da će nam koristiti šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ko bude negirao ove dvije stvari, takva osoba, kaže, nevijenik izlazi iz vjere. I traži se od nje da se pokaje. Ukoliko se ne pokaje, kaže, ubija se i umire kao mrtav. Kaže, umire kao mrtav, kao murtad. Umire kao mrtav, smola. Kaže, dalje smola, kaže, i svaka veza ova, kada je pitanje vjerovanja u poslanike, slijedjenje njega, kaže, hu aslu din, to je osnova vjere, smola. Kako neće biti osnova vjere i slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako nije osnova vjere i slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa šta je onda osnova vjere? I zato kaže, to je kaže, obavezno poznata stvar u islamu. Ne može biti musliman da tu stvar ne zna. I zato je kaže, njegovo nevjerstvo, ko negira da se treba slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko negira, kaže, njegovo nevjerstvo, kaže jasno, i kroz njegovu unutrašnjost i njegovu vanjštinu. A što se tiče, kaže, njegovog šefata, kaže, čovjek se kaže, ako neko negira, može, kaže, biti neznalica, pa se treba, kaže, podučiti. Prije nego što ga kaže šta? Ne bude smatrao, prije nego što ga bude smatrao, nije vidniko. Znači, opasna stvar. Ova prva stvar još jasnija. Što se tiče, znači, dove i zauzimanja poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, na dunjalku, na tok je bio živ, to ehli kible niko nije negirao. Znači, i ehli sunne vel džama, i skupine koje su zulutale, ali i dalje su okviru čega? Okviru islama, subhanallah. Međutim, što se tiče šefata njegovog na sudnjem danu, prava su ehlu sunne vel džama, ashaba, tabihina i drugi imama, učenjaka, isto tako je, opet kažem, četvorice imama, poznati subhanallah, da njegov šefat na sudnjem danu, da ima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ima posebne šefate na sudnjem danu samo za sebe, i ulazit će u opšte šefate koje će imati oni i drugi ljudi. Pa će subhanallah sallallahu, subhanallah tala dozvolom zauzimati se za svoj umet, ali ne može se zauzeti osim za
za one koji budu na tevhidu, na ispravno vjerovanje. Znači, neće se moći zauzimati osim za, zauzimati osim za, za muslimane. I nadam se da vam stvar jasna. Pa kažem, pa makar bila šta, bile te osobe, ako nisu na tevhidu, pa makar bile najbliži rod i najvoljenije osobe i najvećeg ugleda na dunjalku, ništa im to na onome svijetu neće koristiti ako presele kao, kao nevjernici. Ako presele kao, kao nevjernici. Ovo je jako bitna stvar. Ebu Hurere dolazi poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Ja Rasulallah, eju nasi esadu bi šefaatike jevmel qiyame. O Allahu poslaniče, koji su to ljudi koji će biti najsretniji zbog tvoga šefata na sudnjem danu? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koji su? Znate li odgovor? Koji je? Ili možete lako dokućiti? Uzaca koji kažu, la Muhammed Rasulallah, ti će na sudnji dan naj, onaj, šefat. Jeste, jeste. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Es'adu nasi bi šefati jevm il qiyame. Najsretniji ljudi na sunnjem danu zbog mog šefata bit će, kaže, men kale la ilaha illallah halisan min qalbi. Ko kaže la ilaha illallah iskreno iz srca. Znači, što ti je veće la ilaha illallah u tvojom srcu? I što ti krenije i više robuješ Allah subhanahu wa ta'ala, ako si griješio na dunjalku, prije će te potrebi šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem nego nekoga drugog. Razumiješ? Znači, šta se dešava? Znači, možeš ti da, može se dešavati nekad da čovjek griješi, ima čak i velike grijehe. Ali opet s druge strane, u drugim stvarima, u drugom periodu svoga života ili u drugim stvarima, gledaj da budeš kako treba. Pa oni ti griješiš da te potrefi šefat. Međutim, čovjek koji se prepusti svemu, i bludu, i ovom, i onome, može njega potrefit, ali, ja, ali mene će prije. Razumijete? Što znači pravilo je? Što se više, dva čovjeka. Ovaj se malo manje držao vjere, ovaj malo viši. Ali oba dvojice griješili. Ovaj što se više držao vjere, prije će ga potrefi šefat nego ovog prvog. Isto smo malo, i blagodat držanja vjere. Da se čovjek ne igra sa vjerom zbola. Da se čovjek ne igra sa vjerom zbola. Kaže u drugom rivajetu, fahije najletu inša Allah ta'ala, men mate min umeti la yushriku billahi šeja. Moj šefat, kaže, potrefit će one koji umru, onoga ko umre, min umeti la yushriku billahi šeja, kaže, od mog umeta, onaj ko umre od mog umeta, ne pripisujući Allahu sudruga. Ne pripisujući Allahu subhanahu wa ta'ala sudruga. وَمَنْ لَقِيَ اللَّهَ لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْعَ فَهُوَ فِي شَفَاتِ Ko sretne Allaha, nečineći mu sudruga, on će ući u moje zauzimanje. Allahu akbar. Ašhadu la ilaha illallah. On će, kaže, ući u moje šefate. I ovo je, braćo, osnova vjere. Ovo je osnova, osnova tevhida, osnova vjere. Bez ovoga ti nemaš šta tražiti, subhanallah. Bez ovoga od Allaha, subhanahu wa ta'ala, nemaš ti tražiti ni ti, ni prve, ni zadnje generacije. Zbog ovoga je Allah, subhanahu wa ta'ala, poslao poslanike, zbog ovoga spušta knjige. Kaže Allah, subhanahu wa ta'ala, وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا Pitaj one poslanike koji smo poslali prije tebe. Ovo se kome malo obraća? Poslanik. Kako će poslanik pitati poslanike koji su bili prije njega? Ha. Spominje riječ poslanici. Kaže, وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا Pitaj poslanike koji smo poslali prije tebe. اَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ Da li smo, kaže, mimo milostivog, učinili neka druga božanstva koja se obožavaju, da se trebaju obožavati. Znači, o Muhammede, pitaj poslanike prije tebe koji su bili, da li smo mi njima rekli, trebate obožavati još neka druga božanstva mimo mene. Kao da mola subhanahu wa ta'ala tako kaže. Kako će pitati poslanike, ja spriku? Šta? Gdje piše? Ne, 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 pitaj. Pitaj. Nije rekao pročitaj. Slušaj, Allah ne gradi. Gdje se poslanik sreo sa poslanicima i recima? Jel istrao ili rađ? I pitao je. I oni su mu odgovorili da nije. Razumijete? I oni su mu odgovorili da nije zvala. وَمَا أَرْسَلَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ Nismo prije tebe poslali poslanika, a da mu nismo objavili, kaže, ne ima Boga osim mene, pa mene obožavaj. To je zato što sam ja Bog, mene obožavaj. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Svakom umetu slali smo poslanike koji izgovorili šta? Ani abudu Allaha wa jtanibu taguta. Obožavajte Allaha, klonite se taguta. Koji je tagut? Sve ono što se obožava Allaha. Koji je tagut? Šeitan. Znači šeitan. Prije svega šeitan. A i ovo sve što se obožava mimo Allaha, svoga gospodara svetova. Abudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Obožavajte Allaha i nemate drugog Boga osim njega. I gledajte ovaj hadis. Kaže, bu'ithu bi sejfi bejne jedejsa. Kaže, poslan sam sa sabljom prije sunnjeg dana. Poslan sam sa sabljom prije sunnjeg dana, hata yu'badu Allahu wahdahu wa la yushriku lahu wahdahu wa la sharika lahu. Kaže, sve, poslan sam sa sabljom prije sunnjeg dana,
kako bi se obožavao Allah jedan jedini i ne imao se druga. Vajujle risku, vajujle riski tahte dhilli rumhi. I data mi obskrba, kaže, moja obskrba, ispod sablje, ispod hlada moga, koplja. Vajujle dhillu vasagaru ala men halefe emri. I učinio ne, date, kaže, poniženje. I, kako se ono kaže, kad je neko ono, bezvrijedan. Bezvrijednost, kaže, onome ko se suprostavi moje naredbi. Što znači, ne bude li čovjek slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bit će ponižen. Biće ponižen. I završava, kaže, وَمَنْ تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ Ako bude oponašao ja narod, on je od njih. I uglavnom, ljudi, ukoliko se ne drže suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, samo gledaj koga oponašaju. I kako su ove dvije rečenice nekako vezane, ne znam. Allah, samo gledaj koga oponašaju. Ovaj Rafaela, ovaj Samprasa, ovaj Mesija, ovaj nekoga, šta ja znam, predsjednika, ovaj, onoga, ovaj muzičara, onoga pjevača i tako dalje, i tako dalje. Isto tako, to smo govorili još prije, ali jako bitna stvar kad je u pitanju ova tema, znači mušici su malo, o kojim nas je obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam dozvolio njihov krv, dozvolio njihov imetak, zarobio ih su malo. I na kraju im je nagrada gdje? Da idu u vatru su malo. Pored toga svega su malo, jesu li vjerovali Allah? Navodno jesu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَنْسَلْتَهُ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ da je kulumna Allah, kada bi upitao ko je stvorio nebesa i zemlju, govorili bi šta? Allah. Znači, vjerovala si u koji tevhid? Tevhid rububije. Tevhid rububije, šta znači? Šta je tevhid rububije? Morate ovo znati. Šta, je, šta to znači da je Allah svala jedan jedini gospodar? U čemu? Kroz tri one stvari, kako se nećete? Stvaranju. Stvaranju? Obskržavanju. Hehe, ovdje ti neologija. To je tevhid uluhija, robovanje Allah s.w.t. Da Allah s.w.t. stvara, kad stvori on šta? To i po? Posjeduj Allah akbar. Ja radit ću vas, sad ću vas raditi. Pauza druga. Druga pauza, ovo ne smiješ zaboraviti da si živi čovječe. Da Allah s.w.t. stvara, posjeduj i kad nešto posjeduj on sa tim? Vlada. Upravo radi što hoće s.w.t. To je tevhid uluhija. Kad si mušik, da si mušike za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem pitao da li Allah to radi, rekli bi da. I pored toga, te stvari pripisivali samo Allahu. Međutim, pored toga, pored Allaha obožavali su druga božanstva za koja su oni lično znali da su stvoreni. Da su stvorena. I smatrali da su stvorena. Međutim, pored toga, smala, uzimali su kao za uzimače i obožavali su smala i robovali njemu pored Allaha smala. I ovo strašna stvara. Va ja budu ne min duni Allahi ma la ja durruhum va la jemfahum. I mimo Allaha obožavaju one koji im šta? Niti ne mogu naškoditi, niti donijeti korist. وَيَقُولُونَ هَا أُولَئِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ I govore, ovo je sad rečenica jako bitna, do kraja ajeta, pripazite, molim vas ovdje. Oni govore, oni su naši zauzimači kod Allaha, ko? Ova božanstva. Znači, oni, ova božanstva su naši zauzimači kod Allaha. Gledajte sad odgovor Allaha subhanahu wa ta'ala. قُلْ اَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ. Reci, zar Allaha obavještavate o nečemu što ne zna niti oni koji su na nebesima, niti oni koji su na zemlji. Kao da je malo rekao, kako vi meni možete govoriti da su oni zauzimači, a to ne zna niko, niti oni koji su na nebesima, niti oni koji su na zemlji. Gdje smo mi, ja vas pitan, braće? Jesmo na zemlji? Razumijete? Znači, ljudi uzme božanstvo, ne ima pojma da li će se to božanstvo zauzijeti za njega kod Allaha, ali eto on je tu uzuo. A ni stanovnici nebesa, ni zemlje ne znaju da će se zauzijeti. A pogotovo, Allah s.a. obavijesti nas da neće se zauzeti. Znam se što, još gora situacija. Još kad si svjestan i znaš da se neće zauzeti. A gledaš tamo nekoga s.a. radi tu stvar. Kaže u završetku ajeta, Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Uzvišen je Allah daleko od toga kako mu pripisuju su druga. Kako pripisuju su druga šefata, ja vas pitam. Zato što Allah rekao, ne možeš se zauzmati niko bez moje dozvole. A oni su sebi već našli božanstvo, ovo će se uzmati za mene, gotovo stvar. Odakle ti pravo? Men del le vješvahu indahu illa bidni. Ko će se kod njega zauzeti osim bez? Njegove dozvole, bez opuštenja. Gledaj, evo, traži za to opuštenje, ti odeš tamo traži se. Gdje ti je pamet se malo? Vi ćete još koji ješte dola stvari, smo malo vezani za šefat, u stvari, ova je tema jako bitna i molim vas da je dobro da je, znači da je skontate. Šta su pripisivali Allahu? Nama, sinovi Allahu? Čovječe.
Laj podjele, čovječe, laj ružnije podjele. Čak i da ima to stvar, zaista da ima Allah djecu i mi imamo djecu. Pa bar muško muško, žensko žensko. Nego šta? Njemu curice, nama muško, ati čovaci. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُمْ مُسْوَدًّا. Ali gledajte sad kakav su oni odnos imali prema curicama i kroz takav odnos šta su pripisivali Allahu, kaže. Kada neko od njih bude obradovan s bilunfa, sa curicom, kaže, lice mu postane crno, va huve kao dhim. On je ovakav, kaže. Eto koliko mi je lijepo što mu se rodila djevojica. A kažu, pripali da je Allahu curica nama sinovi. Šta su, znači šta su onda pripisali Allaha? Nešto što je odvratno u njegovom srcu. Allahu. Kad ovako kaže. Euzubillah. Kaže, je te vara min el qawmi min su ima bušire bihim. Sakriva se, kaže, od svoga naroda. Sakriva se od naroda zbog zla s kojim je obradovan. Raduj se, dobio se curcu. On se sakriva, čovječe. Neće da se pojava među ljudima. Ejumsikuhu ala hunin em jedusuhu fiturab. Da li, kaže, da ga uzme nako prezirno, da li je ovako prezirno da je zadrži tu jednu curicu, ili, kaže, jedusuhu, ili da je zatrpa, kaže, u samu zemlju. Sa ema jahkumun, ružno je kako oni sudi. Subhanla. Takav odnos, kao da imala sam autor, kaže, imate takav odnos prema djevojcama, prema svojim djevojcama, prema svojim kćerima, mrzite ih, možda ih bacite, da ih ukopate, a na kraju svega toga pripisujete i meni, a kad vam se rodi muško, Allahu Akbar, slavite na sva zvona, a nećete da ih pripisate, meni su bala. To je ružna podjela. Čak i kad bi bila istinska, to je ružna podjela. Isto tako vraćam, znači mušici koji izdrošli sa širkom i nevjerstvom. Imate dvije osnove širka ovoga. Kažu, širk sa kojim je došao Nuhov narod i širk sa kojim je došao Ibrahimov narod. Što se tiče širka sa kojim je došao Nuh, to jest Nuhov narod, su osnova njihovog širka jeste bila šta? Šta je osnova širka kod Nuha, to jest kod njegovog naroda? Jeste, kažu, šta? Kruženje oko kaburova. Počeli su kružiti oko kaburova. Pa i napravili kipove i slike i počeli šta? Posjećati narav, navodno na njihove dobre koji su bili prije njih, a u suštini šta? Počeli obožavati, tražiti šefat od njih kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo je ništa vam kako i zašto, vidite kasnije. Šta je osnova širka kod Ibrahima, to je s njegovog naroda? To je kod Nuha. Kipovi su kod Nuha, znači počeli obožavati kabro, napravili kipove. To je znači osnova širka kod Nuha, to je s njegovog naroda. A kod Ibrahima naroda, sad je rekao kipu, sad. Ne, nemaju kipu nikakve sve. Zvijezde, sunce, mjesec. Sjećate se rasprave u Kur'anu, kad spominje, ovo je moj gospodar. Kad se pojavile zvijezde, Ibrahim rekao, ovo je moj gospodar. Nestale zvijezde, kaže, ja ne volim onoga koji zalazi. Ovo je da kaže, ne može biti gospodar onaj koji zalazi. Pa se pojavio mjesec, ovaj veći, ovo je moj gospodar. Pa nestalo i mjesec, kaže, ne volimo nekoji, ne volimo nekoji zalazi. Dođe sunce, čovječe, ovo je najveća stvar, nema šta. Ode i sunce. I onda ih vratio Allah. Znači, dvije osnovne, znači, to su neke dvije vrste širke, širke gdje ljudi, u koje ljudi uglavnom upadaju. Širk sa kojim je došao Nuhov narod i širk sa kojim je došao Ibrahim narod. Zapravo, to je dvije vrste širke. Znači, Nuhov narod je šta? Kaburovi i kipovi. A Ibrahim narod zvijezde i sunce i šta ja znam razvoj. Evo, pogledaj danas. Dajte im, znači, u praksi širk koji se dešava kroz tevhidu rububije, dajte im danas, pokažite ga, vraćite se u ove dvije osnove. Razumijete? Sedam braći. Koji narod? Nuhov. Oni, kako se ono što sufi ide, ono, tekije svoje, ono, nekaborom. Nuhov, ili tako? Horoskop. Šta je sa horoskopom? Zvijezda, prorogija. Razumijete? Dajte mi još, hajde. Majka priroda, luka, kao priroda dana. U Indiji kram je obušao. Razumijete? Znači, vraćaju se onome, napravio sebi neko božanstvo, ima kroz Nuhov narod ili kroz Ibrahimov sam ovo narod. A u suštini obožavaju koga? Šeitan. Džinne. Šeitan. U suštini obožavaju džinne i šeitan. I šta se dešava svojom? Čak šta više svojom kaže, šejh Salim Temije kaže, čak su neki smatrali da na ovaj način obožavaju meleke.
da na ovaj način oni obožavaju šejtana, stvari misle da obožavaju meleke. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala, "Ve yawma yahshuruhum jami'a." I na dan kaže kada ćemo ih sve sakupiti. Thumma yaqulu lil mala'ikati ahaulai iyyakum kanu ya'budun. Pa će onda biti rečeno melecima, da li su vas ovi obožavali? Kalu subhana, kaže uzvišen si ti, Allah. Ente valijuna, ti si naš valij zaštitnik. Min dunih, mimo njih. Bel kanu ja'budun al džinne, ne nego se obožavali, kaže džinne. Znači, ona skupina ljudi koja je obožavala meleke, ili su smatrali da obožavaju meleke, u suštini obožavali su džinne, ektherum bihi mu'minun, i većina njih, kaže u njih vjerovala se Allah. Jer su tako što sam temi kaže, ne mogu meleci, neće meleci pobjeći, pomoći čovjeku da čini veliki širk. Nikad je živ, nakon njegove smrti su malati. Što se dešava, znači dešava odvraćava stvar. I nemojte da vas iznenadi kad čujete ovu stvar. Ili da ne znate o čemu se radi, odmah je probaći kroz ovu stvar. Znači, šetani se prikazuju u raznim oblicima. Džini se prikazuju u raznim oblicima. Znači, kao što ljudi ima vjernika i nevjernika, isto džina ima vjernika i nevjernika. Od vjernika džina očekuj dobro, a od nevjernika džina očekuj zlo. I kaže, pretvori se samo, dođi ti u obliku Hidr, Ibrahim, Musa. I kaže, ja sam Ibrahim, ja sam Musa, ja sam Isa, ja sam Ebu Bekr, ja sam duša Ebu Bekra, ja sam ovo, ja sam ono. I tjera te da obožavaš ka, ili da ga obožavaš, ili da pripisuješ nekom drugom, su drugom ima Allah subhanahu wa ta'ala. Čak šta više, naćiš i dvojca pričaju, on je taj i taj, ona kaže, ne, on je taj i taj. A ti sa strane slušaš i misliš da je tako. Prilikom smrti, što ostajem temi upozorao na ovu stvar zvona, mogu se pojaviti tvoji roditelji zvona. Dođe ti babo, kaže, umireš ti, o sine, Islam nije ispravna vjera, ja sam ovo probao, umro sam već prije, budi kršćanin. Dođe majke, o sine, Islam nije pristala ispravna vjera, ja sam ovo davno probala, budi Židov ili budi nešto deseta tamo. Znači, šeitan ti do kraja, zadnjeg onog momenta, ne da predstavljaju muslima. To bude prezo na ovoj stvari. I to je šetanima lako. Jesi vidio kao šetana? U ljudskom obliku jesam. U ljudskom obliku, ima i ljudi. Ima i ljudi. Pravo si. Pa kažu se malo, gledaj ovo. Išao zašao, kaže, dođe, na primjer, tako, taj neki šetan u nekom obliku. Ili u obliku šeja, na primjer, u obliku sufije. Sufijskog šeja. I znate kod sufija da se olija su malo na nešto strašno. I prevoličavaju, znači. Dižu i na veći stepen nego ono što jesu. Govore da znaju gajb. Allah subhanahu wa ta'ala rekao da ne znaju gajb. Pa ti li ćeš vjerovati njima ili ćeš vjerovati Allahu? E šta se dešava, sad ti reći? Da! I sad zato što ne vlija, subhanahu wa ta'ala, umro taj šejh, ti legneš da spavaš, stanja šejha. I počne ti subhanahu wa ta'ala pričati neke stvari, nemaju veze sa Islamom. Koje su kontradiktore, totalno subhanahu wa ta'ala. Koje ti izvode iz vjere subhanahu wa ta'ala. I ti povjeriš u to. Zašto si povjerio u to? Zato što jednik ne znaš. Ne znaš osnovi vjeri. Ne može ti šejh, ne može ti ispravna osoba i biti dobar san, doći neku nasan i reći obožaj neku drugom ima Allaha. Odmah znam da je fula. Odmah znam i ta slika koja mi se prikazala, znam da je ništa drugo nego znam odmah da je šetan se vola. I govorili smo mi, kaže, tražimo šefat od meleka. Tražimo šefat od vjerovjesnika. Tražimo šefat subhanallah od dobrih ljudi. Pa i napravili kipove, napravili slike. Kaže, ove stvari posjećaju nas subhanallah na te dobre ljude. Družimo sa našim dobrim ljudima. Pa i pozivaju subhanallah, o Husein, o Musa, o ova, ja ona, ja onaj. I upadaju u širk subhanallah, nisu svjesni toga u šta su upali subhanallah. Jer šta se dešava? Gledajte ovo šta ljudi kažu. Jesu li ashabi za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dovi za njih? Ko smatra da jesu, digne ruku? I vi ste ostali trebali dići ruke. Jes, slobodno. Nemoj se bojati. Smatraš da je tako, tako je, gotova stvar. Kad naučiš jednu stvar da je tako, ona je takva. I nemoj da imaš sumnju svoju vjeru. Ja sam ti sad malo ubacio sumnju samo pitanje. A sigurno sam da vi svi vjerujete da jeste. Da mi ste ovako duš svoju možda mislite jeste. Ali nemoj kad naučiš tu stvar, uzmi je balon tako kako jeste. Jer uzmaš iz Kurana i Hadisa. Odakle uzme je kršćani? A, bude. Šta ja znam, da mu da se nekada. Od prepisa ljudskih. Od prepisa ljudskih zvona. Pričanje. Gledajte šta kažu.
Znači, šta je dokaz, znači, da možemo tražiti šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sad dok je on u kaburu, mi smo živi, kažu. A sahabi su tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dovi za njih. Pa ćemo i mi, kaže, danas tražiti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sad dok smo živi, kako bi bili, kaže, na istom stepenu. Laj Loki. Loki koja nema veze s vjerom, zašto? Vidite sad. Kažemo, ne može tako, zašto? Zato što ashabi. Zato što s ovim govorom, kad kažu mi dovimo od poslanika, zato što su ashabi dovoljili od poslanika, pa ćemo biti na istom stepenu. Dobro, kad su dovoljili ashabi od poslanika? Dobro, kad je umru? A vi kada dovite? Kad je umru. Imali razlike? Ogromne razlike. Zato smo ashabi nizno, razilaze se sa tim sa ashabima, sa svim islamskim učenjacima, sa tabijinima i sa umetom islamskim, sa islamskim imamima se vola. Jer niko da ashaba, zapamte ovo, nećete naći, jer dostane predaju, da je iko da ashaba traži od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzima za njega nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo niko nije spomenuo od islamskih učenjaka u svojim knjigama, braćo. Predaje koje se prenose za imama Malike, to su lažne predaje. Ili, na primjer, niko nije spomenuo, na primjer, za vrijeme hađa. Kad odeš na hađ, trebaš, učenjaci napisali knjige i knjige. Kad je u pitanju hađ, ova tema. Imate puno knjiga o hađu. Nigdje neće naći, kao nijem učenjaku, ne o tamo nekom indijancu. Nego učenjaku smo nikad nije rekao, kad odeš u Medinu, tražiš šefat od poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Razumijete? Čak šta više, ne smije se putovati, maksu samo radi posjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego se obiđe kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem usput zato što obavljaš hadž. Usput zato što obavljaš umru, usput zato što si naišao tuda. A da maksus putuješ od kabura, kažemo, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio. Sve da bi ne bi ljudi radili šta? Pripisivali poslaniku sallallahu Allahu subhanahu wa taala. Allahu ekber. Tako da ovo obraćanje melecima, vjerovjesnicima, dobrim ljudima, na kaburovima, traženje šefata od tih stvari. Učenjaci kažu što je najveća vrsta širka koju imaju mušici kod sebe. Zapamte to. To je najveća vrsta širka koju mušici imaju kod sebe. I pripaz da ne budeš dio toga zbavljena. Došli su oni sami sa tim širkom. Nije im Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Kada ih pitaš gdje im je dokaz, dolaze oni sa ajitima, hadisima koji su malo općenuti ili dolaze nekako ajit koji govore ovako malo okolo. Ne direktno vezano za tu stvar smrla. A imaš ajeti hadise koji konkretno zabranjuju tu stvar. Razumijete? Međutim, prilagođava vjeru sebi šta? I svome pravcu. I svojim strastima. Em lehum šurekau, šereu lehum ma lem je, šereu lehum mine dini ma lem je, zem bihi lah. Da li oni imaju sudruge? Da li oni imaju sudruge? Koji su im propisali vjeru koju Allah nije dozvolio. Što znači da bi vjera bila vjera, mora se šta? Dozvoliti. Mora se dozvoliti. Ne smiješ ti izmišljati vjeru samo po sebi svoje glave. Isto tako, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije tražio ljudi da rade u stvar, da idu na kaburove. Niti ashabi to nisu radili. Niti su valjda nije dozvoljeno našoj vjeri, niti je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Niti poslanika poslao zbog toga, niti knjige spustio. Niti je ta stvar da odiješ na kabur, ili kod kipa, ili odkadaš od vjerovjesnika i poslanika od meleka, šefa ta stvar u šarijatu, braćo, niti je mustaha poželjna, niti je vađib obavezna. Razumijete? Ako nije mustaha poželjna, niti vađib obavezna, šta je onda? Onda nije vjera. Razumijete? Onda ne može biti vjera. I na tome nisu bili niti ashabi, niti tabini su bili. Niti islamski, niti islamski učenjaci, nego je sve ovo od šejtana. Imamo još 6 minuta, 7. Šejh Islam Ibn Tejmije kaže, ko obožava nekoga, ko obožava, dođe sa ibadetom, kaže. Ko dođe sa ibadetom? Kaže, koje nije, kaže, poželjno, niti je, kaže, obavezno, a istovremeno on smatra da je obavezno ili poželjno, on je, kaže, u najvećoj zabludi. Je li jasna varčenica? Nije, mogu još jedno. Kaže, ko dođe sa ibadetom, robovanjem, jednom vrstom robovanja, kaže, taj sam ibadet niti je poželjan, niti je obavezan, znači šerijatom, šerijat nije ga učinio niti poželjnim, niti obaveznim, a istovremeno ta osoba koja to radi, smatra da je ili poželjno, ili obavezno, znaje da je ta osoba u zabludi. Je li jasno? Ha? Učinio. Šta kažeš? Noć jelja.
Šta ono želio? Nije bitno, znači ima primjera dosta. Ne govorim ja samo, braćo, o novotarijama. Govorim o novotarijama i govorim o stvarima koji izvode iz vjeri. Imate ljude koji smatraju da je veliki širk i bade trbovanja Allah s.a.w. Zamisli, radiš djelo koje te izvodi iz vjeri i smatraš da te približava Allah s.a.w. i da te uvodi u džennet i da te spašava džehennema, a onda sve kontra. Šta je sa časnim sestrama? Da li se oni približavaju Allah? Popovi? Daleko. Kako ne približavaju? I dan i noć. Ja. Razumijete? Da li to djelo približava dženetu, raju? Ne. Kod njih da? Ne. Razumijete? Da li spašava pakla? Da. Ne. Ali sve ne. Sve ne su mali. Da Allah začuva. Kažeš hvala gospodaru prosim putje. Hvala gospodaru prosim putje. Kažeš i sam time kaže, međutim mnogi ljudi radi. Mnogi ljudi, kaže, radije širk, smatrajući im da im je to koristo. Zašto? Kaže, zato što su nekako to shvatili svojim mozgovima, ili, kaže, osjetili slast toga. I osjetiš sigurno slast toga. Slast širka ćeš osjetiti, jel ti ga šetan uljepšo. Šetan te tira da ga radiš. Razumijete? I smatraš da imaš korist u tome. Ili puko slijedjenje. Slijepo slijedjenje. Oni rade, ajmo ide. Ide mi, ma treba. Što treba? Što? Ma treba! Nemoj me pitati že ništa. Tako to ide, tako? Ti si budalan. Razumijete? I kaže, šeo sam tim i kaže, obavezna poznata stvar. I kaže, mnogobrojni, mnogobrojni hadijski koji došli su, valjda, i složili se svi islamski čenjaci po pitanju ove stvari, kaže, da ta stvar, kaže, leji se bi vađ, vela mustehab, niti ova stvar nije obavezna, niti poželjena, to je da traži šefa na ovakav način. I sam poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, niti kaže, niti je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, niti niko od vjerovjesnika, prije naći poslanika i vjerovjesnika koji su bili prije njega, nisu propisali ljudima, kaže, da mole meleke, da mole vjerovjesnike, da mole dobre ljude i da traže šefat od njih. La bade me matim, vala fi me ribihim, niti, kaže, kada su umrli, niti dokada, kada su bili osudni. Kaže, kako, šta si misli na ovaj šefat kad je osudna osoba? Zabranjeni šefat. Ja tražim, na primjer, od njega da mi se zauzme kod toga i toga. Jel u redu to? Jeste. Dobro, sad imaju telefoni, hajde kad nije bilo telefona. Ali eto, znači, ključ telefone, znači... Nema ih. Međutim, on otišao u Japan. Ja dignem ruku, o filozofu moj, daj mi to i to, daj mi to i to. Ha? Na ovo se misli. Ovo posle nisam nije prepisao. Umro on, ja na kabur, filozofe moj, daj mi to. Nije ovo posle nisam nije prepisao. Niti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, niti prijašnji vjerovjesnici poslanici. Čak šta više, došli su sa vjerom koja je kontra ovome. Koja zabranjuje ovu stvar. Koja zabranjuje ovu stvar. Dođu, na primjer, ljudi dolaze melecima, govore, o meleci, tražite šefa kod Allaha subhanahu za nas. O meleci, tražite kod Allaha da nas digne štuki, tražite od meleka, na primjer, ako. O meleci, tražite kod Allaha subhanahu da nas obskrbi, da nas pomognu, da nas uputi Allah subhanahu wa ta'ala. Ili dođu na kabur dobrog čovjeka, o, dobri čovjek je taj. Traži kod Allaha da me zaštiti, traži da se ga zauzme kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Moli ga da, moli ga kod mene, moli se za mene kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Traži da mi Allah oprosti, traži da mi Allah uputi, traži da mi Allah subhanahu wa ta'ala dadne zdravlje. Ili odeš na kabur po uzvišenoj zemlji pa je staviš po jastog po stolicu i lezam u svoju kuću, trljaš nešto tamo subhanahu. Sve je to subhanahu, sve je to, ništa sad ti nije došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A da im damo jednu... Šta je sa kaburovima? Koji su izgrađeni, nišani ili kaburovi, krstovi ili druge stvari. Uzme papir i svi zahtjevi. Tako. Treba mi to. Ukrpu i zakači ga za kabur. Zašto? No, da bi taj koji je kabur pročitao, pa da bi se zauzeo kod Allah svala. Širk veliki. Veliki širk. Nije samo širk, nego veliki širk. Opasna sa istorom. Allah. Zato muslimani nemaju dokaza koji kazuje na ovu stvar, sapam to. Muslimani nemaju dokaza koji dokazuje na ovu stvar, smola. Čak što imaju praksu selefa, većenjaka koji su radili, šta? Da nisu radili to. Kad vidiš njihove radnje, njihova djela, njihov život, nisu radili ove stvari, smola. Niti četvorca imama, smola. Dobro, gledajte ovo. Da li je za vrijeme ashaba, da li su oni umirali, da li je potrefila bolest nekad, suša, nekad i neprijatelj napadne, no. I mnoge druge nevolje. Jesu preživljavali te stvari? Jesu.
Zar nije preče da je, kad je, ako je to dozvoljeno, daj to, ako je to dozvoljeno, zar nije bilo preče da on, pa oni su onda prvi ti koji su trebali to da radi. Da odu na kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem da moli, o Allaho poslaniče, nema kiše, moli Allaha da spusti kišu. O Allaho poslaniče, napao nas je neprijatelj, moli Allaha da nas zaštiti. O Allaho poslaniče, potrefila nas je bolest, moli Allaha da nas zaštiti. Niko od ashaba, ashaba to ne radi. Niko od ashaba nije to radio, ti pametnjako i dođeš i radiš tu stvar. Međutim, znate da dosta ljudi radi ovo iz neznanja, ali nije bitno. Ti su upao velike probleme koji se zove veliki širk čovjek. Nemoj da budeš od njih ljudi koji radi takvu stvar. Vjera selefa, Allaha mi će si igrazi. Allaha mi traži neku drugu vjeru mimo selefa, propozi Allaha. A zar oni ne bi mogli tražiti sada od učenjaka koji su živi, koji su nasljednici poslanika, da dovezaju? To se dovelo, to je bilo, to sa sahabi radili. A mi džel poslanike sam eto im zamjeni. A to će doći, spomenut ću to. Čuo što nam dođe kazati. I zato še, sam tim kaže, sve je ovo, kaže, zabluda kod islamskih učenjaka, kod Usmana. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, dobro, kaže, možda sahama nešto se saklo. Nema se saklo. Nije saklo ništa. Hatta lena Rasulullah sallallahu alaihi sallam hatta. Pa hatta hututa na nemini hoši mali. I završu svojim hadisom. To ćemo išla sad sljedeći put. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, radi Allah talanu, kaže, poslanik, i zapravo to je hadis, poslanik sallallahu alaihi sallam povukao je crtu. Pa je povukao, kaže, druge crte, kaže, sa lijeve i desne strane, od ove crte. Sa lijeve i desne strane. Pa kaže, kada je u pitanju ova prva crta što je povukao, ovo je, kaže, Allahov put. Wa hadhihi subula la kulli sabili minha, minha shaytanu yadu ilayhi. A ovo drugi putevi, kaže, ovo su putevi, na svakom putu, ima šetan koji poziva njemu. Put je jedan, Allah, put selefa, put ashaba, tabina, put islamskih učenjaka, a prije svega put Kur'ana i Sunneta. Ovo kada obuhvatiš, blago tebi na ovom i na ovom svijetu. Ako izostaviš nešto od ovih stvari, ti si u velikom, velikom belaju. Allah se radi sa kim dobro. Uhibbu Allah wal Islam, wal Qur'an wal Jannah, uhibbu jahafil al iman, tarfa'u rajata sunnah. Uhibbu Allah wal Islam, wal Qur'an wal Jannah, uhibbu jahafil al iman, tarfa'u rajata sunnah.